Dragi prijatelji i draga braćo i sestre, mi nastavljamo dalje sa našim biblijskim seminarom Knjiga nad knjigama. Još uvijek smo na 3. poglavlju ovog seminara, 3. dijelu, Božje kraljevstvo pobjeđuje. I u našem pregledu biblijskih knjiga došli smo do Obadijine knjige, pa vas molim da, ako me u vašoj Bibliji pratite, da otvorite zajedno sa mnom knjigu Obadijinu. Obadijino proročanstvo sadrži samo jedno kratko poglavlje. Evo, to je sve što možemo reći odmah u početku o toj knjizi. No, za razliku od većine drugih proročanstava, ono nije usmjereno posebice protiv Izraela, nego protiv Edomaca. Sad, ko su bili Edomci? Edomci su bili potomci Ezava, Jakovljevog brata blizanca. Vjerojatno ćete se mnogi od vas toga sjetiti da je Ezav prodao svoje pravo prvorodstva Jakovu, kasnije je naravno to nastojao vratiti. U čemu se sastojala vrijednost tog prvorodstva? Naime, vrijednost tog prvorodstva bila je u tom predivnom Božjem obećanju koje on dao njihovom pradjedu Abrahamu, da će, znači, kroz njegovo sjeme, kroz Abrahamovo sjeme, biti blagoslovljeni svi narodi na zemlji. Ezav nije uspio povratiti, znači, pravo na to obećanje i iz tog razloga su onda on i njegovi potomci, Edomci, postali gotovo stalni neprijatelji Jakova i njegovih potomaka izraelske nacije. Knjiga Obadije, ona otkriva kako su često se Edomci udruživali ili sklapali saveze sa nežidovskim nacijama protiv Izraela i čak iskorištavali, da kažemo tako, nedaće izraelskog naroda kada su Izraelci bili u, dakle, pogibeljnim situacijama i okolnostima, onda bi to Edomci itekako koristili sebi na korist. Jel? Evo, recimo, ako pogledate 13. redak, znači Obadija 13. redak kaže za Ezava, za Edomce, jel? Nisi trebao ulaziti na vrata moga naroda u dan nesreće njegove. Da, nisi trebao gledati na tjeskobu njegovu u dan nesreće njegove, niti pružati ruke na dobra njegova u dan nesreće njegove. Bogu nikako nije bilo po volji to što su Edomci radili. Dakle, to njihovo neprijateljstvo prema njegovom narodu i Edomci su zbog toga trpjeli. Kada je Bog prvi puta dao obećanje Abrahamu da će, znači, kroz njegovo sjeme biti blagoslovljeni svi narodi na zemlji, evo, ako molim vas otvorite zajedno sa mnom taj tekst, to je 1. Mojsijeva 12.3, on je onda isto dodao nešto važno, znači 1. Mojsijeva 12.3, 1. Mojsijeva 12.3 i tu stoji u drugom dijelu toga retka. Pardon, u prvom retku, ja se ispričavam, u prvom dijelu toga retka. Kaže, i ja ću blagoslivljati one koji blagoslivljaju tebe i proklinjati onoga koji tebe proklinje. Jedna od vrijednosti ove knjige Obadijine je što ona naglašava Božju nepromjenjivost u povezanosti sa tim obećanjem Abrahamu. Kako proučavamo ova različita proročanstva pažljivo, mi zapažamo da, u stvari,
zapažamo mnoga, dakle, upozorenja Božja što se tiče, znači, kazni koje su trebale doći na njegov narod zbog njihovih grijeha, no također i izjave da oni koji su njih progonili, znači Izraelce, isto neće proći nekažnjeno. Međutim, impresionirani smo sa činjenicom da su to samo iskustva sadašnjeg života, da ona ni na koji način ne naznačuju da Bog neće u svoje određeno vrijeme dati svim tim ljudima, svim tim narodima, i Židovima i nežidovima, priliku biti blagoslovljeni sa vječnim životom. I kako se Božji plan razotkriva iz jedne knjige u drugu, ovdje u njegovoj dragocjenoj riječi, mi učimo da je Gora Sion u Jeruzalemu, sjedište izraelske vladavine, bila korištena da simbolizira slavno Kristovo kraljevstvo, u kojemu će on biti kralj, vladar. Povezani sa njim na Gori Sion će biti oni iz sadašnjeg doba koji su ga slijedili, koji su, znači, išli njegovim stopama žrtve vjerno, čak do smrti. Da, proročanstva o Sionu se odnose, znači, na Gospodinovo kraljevstvo. I to ćete vidjeti kako budemo nastavili dalje s ovim našim seminarom, to će vam postajati sve očitiji. Stoga, vidite, u ovom jednom poglavlju ovog Obadijinog proročanstva je, znači, ukazivanje na Gospodinovo kraljevstvo i, znači, korištenje simbol Siona. I u posljednjem retku poglavlja čitamo, znači, Obadija 21. redak, kaže, pa se ovo jako zanimljivo, i spasitelji će uzaći na goru Sion da sude gori Ezavovoj i kraljevstvo će biti Jehovino. Tradicionalna kriva prikazivanja Božjeg plana su predstavila sudnji dan kao dan nevolje, dan propasti, ali to nije biblijsko gledište. Kao što smo naučili iz knjige o sucima, ako se sjećate, kada je Gospodin podizao suce za Izrael, to je bilo u koju svrhu? Pa da izbavi narod od njegovih neprijatelja. To je u skladu sa Obadijinim proročanstvom da će spasitelji uzaći na goru Sion i kaže suditi gori Ezavovoj. Gora Ezav, dakle simbol Edomaca, biti će, znači, izbavljena kao rezultat sudskog dijela spasitelja na gori Sion. Bog je naravno kaznio Edomce zbog njihovog grijeha protiv njegovog naroda, ali vidite, on ovdje obećava njima izbavljenje od njihovih neprijatelja, od kojih je najveći neprijatelj smrt. To veliko izbavljenje za Edomce i za sve nacije će biti, znači, izvršeno kada, kaže, kraljevstvo bude bilo Jehovino. Isto ga vidimo da Obadija, poput drugih proroka, pomaže razotkrivati taj slavni i pun ljubavi Božji plan za obnovu umiruće rase iz smrti kroz upravu Kristovog kraljevstva. Amen.